se radost domaćoj publici već sada. Cvetković preko zida, ali i preko gola za verovatno sredinu marta. Pa još uvek nismo dobili sve timove koji će igrati među osam najboljih u tom takmičenju. Ide sada Cvetković, imali šanse za TSC ima, ali brani Petrić i dalje opasno. Na kraju blokira to Đeković. Pozirno to koje je i dalje godišnje doba. Milanović je bio na dve utakmice u Varsobi. Za svoje odluke dobio je pohvalu od Zdravka Jokića u emisiji Pregled kola. Napada sada TSC, Ratkov 1-0! Mirisalo je da bi TSC mogao do rane prednosti protiv Napretka. Imao je TSC već nekoliko opasnih napada, a sada preko Petra Ratkova dol. Pas Ivana Milosavljevića, ne Ifeta Đakovca u svakom... Đakovac, Antonić, gubi loptu ovde Radin, ali dobio je težak pas od Antonića. Evo udarca stativa! Probao je Ljubomirac. TSC je nekako uspeo da se odbrani, sada ide u kontru, ovo izgleda baš optimistično po domaće. Đakovac, sada on šalje prostor u dubinu, Milosavljević, preako nekontrolisano, ostaje 1-0, ali evo u 30 sekundi mogli smo proslaviti, jednostavno nije uspeo onoliko koliko je želeo. Sada Superliga Srbije sa Napretkom može njemu doneti mnogo toga, evo sada velike greške, evo gola za 2-0. Nemanja Đeković se drži za glavu, a Saša Jovanović to koristi. 2-0, TSC je dobio poklon za ovu prednost od dva gola. Saša Jovanović postiže pogodak i očigledno ne dozvoljava mlađem saigraču Petru Ratkovu da se odvoji na listi strelaca. Od ovog momenta opet izjednačeni Milan Radin. I je na početku ove sezone igrao i kvalifikacije za Ligu šampiona. Dobar napad TSC-a, stiže Vukajlović, opet greška, imali treće gola, brani Petrić i samo zbog njega sada nije plus 3, ali oglasio se Miloš Milanović. E sada je ovo pomalo sporna situacija. Jovanović je ostao na travi, ali mislim zbog sudara sa saigračem. Jovanović, Petrić nesiguran i onda Đeković izbija loptu sa gol linije. Stanković na sredini terena, onda Knežević pronalazi Bastajića. Bastajić, dobra varka, Bastajić gleda opcije, povratna! Petrović ovde je blokirao Ljubomirca. Da nije, možda bi sada bilo dva. Jovanović. Reši Saša Jovanović. Pitanje imali vremena za ovaj pokušaj napretka. I da ima i da nema. Sada pušta prednost Milanović. Lopta je levo kod Petrovića. Milosavljević, Čečarić kasni. Imali gola, ne, tu je Kjerkez. Nemanja Krstić odmah izvodi korner, specijalista za prekide. Centrira dobro i imaće napredak. Dva dana proslaviti 24. rođendan. Napada TSC, dobar pas u prostor, Stojković brani Petrić i dalje opasno, ostaje 2-0. Čini se da je rezultat ovakav zbog golmana napretka Nikole Petra, on je za žuti kartona. Ovo je sedmi, ako je moja evidencija tačna. Tri za fudbalere TSC, četiri za goste iz Kruševca. Napada TSC i sada Đeković izbacuje loptu. Krstić, direktno u gol! Morao je Veljko Ilić da interveniše. Vukajlović. Šta radi sada Stefan Jovanović, promašio loptu, ide TSC po treći gol. Moraju da paze na ofsajd, dobar je pas za Vukića, Vukić, pored njega Mršić, Vukić, brani Petrić i dalje opasno. Brani se napredak, ali da nije Nikole Petrića, napredak bi se vratio u Kruševac sa više golova u svojoj mreži. Pre zvaničnog isteka trećeg minuta Miloš Milanović svira kraj meča. Dominantna partija TSC-a, naročito u prvom poluvremenu. Napredak...